Dakle, ovo je 24. Nacionalna izložba po hrvatskim pravilima u organizaciji Centra tehničke kulture Rijeka i Hrvatskog saveza brodomaketara. Na izložbi ove godine sudjeluje 10 brodomaketara sa 20 maketa u konkurenciji, a osim njih u ovim vetrinama je izloženo još 34 makete od 26 maketara koji se ne natječu. Ciljevi ovakve brodogradnje je održanje znači brodomaketarstva u Hrvatskoj, očuvanje baštine i same povijesti brodovlja i pomorske baštine u Hrvatskoj. Obzirom da smo pomorska zemlja, šteta bi bilo da se ovako neke manifestacije koje se tiču broda i brodogradnje ugase. Pa specifično je po tome što se tu sastaju svi modelari cijele Hrvatske. Ujedno ona je i otvorenog tipa, tako da tu mogu doći i natjecatelji iz drugih zemalja. I obično je tu najveći broj izlagača i samih maketa. A sa ove izložbe, znači pobjednici, odnosno dobitnici zlatnih i srebrnih medalja, idu dalje na svjetsko, odnosno evropsko prvenstvo. Znači, radi se o brodomaketarstvu. Razlika između brodomaketarstva i brodomodelarstva je u tome što brodomaketarstvo su brodovi koji stoje na nekakvom stalku u vetrini, znači vjerno prikazuju brod u najsitnije detalje, a brodomaketarstvo je, to često ljudi miješaju, to su brodovi koji plove inače na daljinsko upravljanje, gdje se ne ide toliko u detalje, tamo je samo bitno da taj brod plovi. Ovdje je to puno složenije jer moramo imati 100% točne nacrte, jer o nacrtima ovisi kvaliteta izrade, a i na kraju suđenje broda. Ako nemate dobre nacrte, nema ni dobrih bodova, jer nacrti za ovakav brod nose 20 bodova od mogućih 100. I to je jako bitna stvar. Znači, literatura, knjige, nacrte, to moramo mi nabavljati sami i to je najveći problem kod... Meni je lakše napraviti brod nego nabaviti pravi nacrt. Za ovakav brod treba 1000, 1500 do 2000 sati, ovisi koliko je brod složen. Znači, obično ljudi to rade 2-3 godine, ja to napravim u godinu dana, zbog toga ja to radim svaki dan. Tu materijal nije neka stavka jer koristi se svašta, ne znam, nekakvi otpadci od lima, plastike, drva, žice, papira, kartona, jako puno alata koje ja sam izrađujem jer ih praktički nemate gdje zakupiti, a nekakva vrijednost tih maketa se kreće od par tisuća eura na gore. To u svijetu je jako plaćeno, tu kod nas je to gotovo nemoguće prodati, nema se komu.